Fudbaleri Inđije odigrali su novu pripremnu utakmicu, ovog puta su igrali u Subotici protiv ekipe Spartak Zlatibor Vode. Bila je to druga pripremna utakmica sa jednim od superligaša. U prvom meču u Pećincima poraženi su rezultatom 1:0. Zanimljivo, i ovoga puta je bio rezultat 1:0 za Subotičane. A u našem studiju je Dragan Alimpijević, sekretar u streljačkoj družini Mladost, odnosno streljačkom klubu Mladost. U punom jeku je sezona u malokalibarskom oružju. Pa ova sezona malokalibarskim oružjem je sada za ove starije kategorije junior i senior upravo završena. Pretprošlog vikenda je održano prvenstvo države, četvorodnevno, dva dana su pucali juniori, dva dana seniori. Okupio se, moram da kažem, cvet srpskog streljaštva, svi aktualni reprezentativci, juniorski i seniorski. Bilo je strahovito jako takmičenje, bilo je 9 oborenih državnih rekorda i mislim da je po broju učesnika i po rezultatima koji su postignuti ovo jedno od jačih prvenstava koje je održano posljednjih nekoliko godina. Sama sezona u malokalibarskom oružju možemo je nazvati za vaš klub vrlo uspješna. Pa jeste, mi smo prezadovoljni rezultatima koje smo postigli. Ovo je program u kome smo mi, ono što se kaže žargonski, najtanji. Jer ovo je program koji je tehnički i finansijski najzahtevniji od svih programa u streljaštvu. Jako su puške skupe, jako je oprema skupa, mi uspajamo to pomoću štapa i kanapa da nekako taj program održavamo na nekom nivou. Nadamo se da će možda neko iskrsnuti talentovan, a isto tako da će neko iskrsnuti eventualno sa nekim parama, možda neki roditelj koji će imati ambicija da mu dete napreduje, jer ne može se u streljaštvu napredovati ako se ovaj program odvoji od vazdušne puške. Jednostavno, samo vazdušnu pušku da pucate, možete da budete prvak države, super talentovan, ako se ne puca ovaj program, teško da možete ući u reprezentaciju. Zbog toga mi želimo da pružimo šansu našim takmičarima, iako smo daleko od toga da smo tehnički opremljeni, naše su puške pozajmljene, veoma stare, međutim, stavovi su jednaki kod svih, želimo da ih naučimo tehnici gađanja, a sada da li ćemo uspjeti da i neke tehničke pretpostavke ispunimo, to ćemo vidjeti u nekom narednom periodu. Danas su naši streljaci otišli na jedan, nadam se, dobar i zanimljiv kamp. Pa jeste, svake godine Streljački savez Srbije za jedan određeni broj strelaca iz Srbije organizuje kamp u Karatašu. Ne odlaze tamo samo strelci, nego i drugi svi sportisti preko svojih saveza. Na ovaj kamp je otišla jedna ekspedicija iz Indije koja do sada, čini mi se, najbrojnija. Nikada nije više naših takmičara otišlo. 7 takmičara je ukupno sa trenerom otišlo na kamp. Oni su jutros upravo krenuli. Ostaće tamo 7 dana i nadam se da će tamo stvoriti i neka lepa prijateljstva, ali da će i naučiti mnogo stvari o streljaštvu. Jer svi ovi vrhunski strelci koji sad u Srbiji pucaju u reprezentaciji su prošli ovaj kamp. Nadam se da će i naši strelci napredovati. Inače, na taj kamp se ide na bazi kriterijuma koje donosi Streljački savez Srbije. Znači, postoje rezultati, određene kvote koje mora da se ispune, tako da ne može da ode bilo ko, nego ipak takmičari koji su već postigli neke značajnije rezultate. Tako je i ovog puta bilo. Otišlo je 4 naša kadeta i 3 mlađe juniore i juniorke. Za ova sezona praktično nikad nestaje, vrlo brzo startuje i sezona u vazdušnoj pušci. Pa jeste, sezona u vazdušnoj pušci startuje početkom oktobra, ali za nas još ni malokalibarska sezona nije gotova, jer sad nastupaju kadeti malokalibarskim oružjem, za njih su takmičenja negde u avgustu i u septembru i tek tada kad oni završe prvenstvo države, to je sredinom septembra, počinjemo gađanje vazdušnim oružjem. Neki će, retki do duše, kao što je Bojić Vukašin, koji je stvarno u sezonu pucao izuzetno dobro, dobiti jednu malu pauzu da se malo odmori, a svi ostali i dalje vredno rade. Vidjeli ste priču o našim strelcima, strelcima indijske Mladosti, a još jedna vest iz fudbala. Naime, fudbaleri Hajduka iz Beške juče su odigrali novu pripremnu meč. Ovoga puta su igrali sa rivalem iz buduće Novosadske sremske fudbalske lige sa omladincem iz Novog Banovca na svom terenu. Na kraju su uspjeli pobede sa 3:2. Željko Mitrović je dao 2 gola, a njegov brat Milan 1 gol. Oba gola je za goste dao Pejčinović i to iz penala. A svoj meč su igrali i
fudbaler i Željničare, jedan u subotu, jedan u danu iza nas. U subotu su u Jarkovcima uspeli da savladaju lokalni borac sa 1:0, a istim rezultatom poraženi su u Putincima od ekipe PSK. A vi ste gledali Sportske vesti, Radio Televizije Inđije.